Zavod za zdravstvenu zaštitu studenata trenutno brine o zdravlju 140 budućih majki koje istovremeno studiraju na nekom od novosadskih fakulteta. Država na studentsku populaciju računa i sa aspekta potreba što većeg roditeljstva, te će saradnja na projektu Akademska beba biti i finansijska, kao i podrška svemu onome što je Zavod za zdravstvenu zaštitu studenata u tom pravcu počeo da radi. Započela je da se bavi preventivom razboljevanja, edukacijama i to posebno u domenu znanja o reproduktivnom zdravlju, o zdravoj ishrani i trudnica i beba. Započela je da se bavi na laboratorijskom ultrazvučnom principu praćenjem trudnoća za veliki broj, što nas naravno raduje, 140 trudnica nije malo. Podrška sa republičkog nivoa veoma je značajna, kao i najavljena saradnja na nekim budućim projektima, istakao je direktor ove ustanove, koji je naveo da je njihovo ginekološko odeljenje opremljeno po najvišim standardima i da svim studentkinjama pa i budućim majkama pružaju najsavremenije lekarske usluge. Šta je suština priče? Da stvarno je Novi Sad akademski grad, da smo mi obuhvatili 61.000 Novosadskog univerziteta, da su takođe svi akreditovani privatni univerziteti ti uključeni u ovaj projekat i da eto imamo veoma jaku podršku od same republičke vlade. Ideja za projekat Akademska beba potekla je u Studentskoj asocijaciji Univerziteta u Novom Sadu pre 5 godina iz želje da sagledaju probleme sa kojima se suočavaju roditelji studenti Novosadskog univerziteta i uporede ih sa stanjem na drugim univerzitetima u zemlji i inostranstvu. Postoje dosta studentkinja koje nisu iz Novog Sada i u tom momentu one više nemaju pravo na smeštaj u studentskom domu kada ostanu u drugom stanju. Takođe, recimo, jedna od kreativnih ideja koja postoji, recimo, u inostranstvu u nekim drugim univerzitetima, jeste mogućnost da na u kampusu postoji prostor gde bi deca studenata roditelja mogli da borave tokom njihovog vremena koje provode na fakultetu. Isto tako, recimo, određenim zemljama postoji finansijski stimul, odnosno da oni finansijski podržavaju studente roditelje i daju im određene nadoknade tokom studija da bi im olakšali samo studiranje. Zavod za zdravstvenu zaštitu studenata je ustanova primarne zdravstvene zaštite koja se bavi lečenjem, ali i preventivnim merama zaštite zdravlja studenata koji ovako ocenjuju kvalitet njihovih usluga. Kako ocenjujete zdravstvenu zaštitu studenta u Novom Sadu? Vrlo dobro. Zbog čega? Zato što su zaposleni vrlo ljubazni i uvek izlaze studentima u susret. Cijenim dobro. Pa mislim da je okej, mislim da je u redu rešeno to, ali na nekom prevelikom ocenom ne bih ocenila. Zbog čega? Pa uglavnom zbog odnosa i ponašanja prema studentima, zbog velikih gužvi, zbog neorganizacije, u suštini loše organizacije. Pa nije loš, šta znam. Podrška vlade Srbije projektu Akademska beba jedna je od mera populacione politike usmerene na podsticaj rađanja i podizanja zdravstvene kulture u našoj zemlji.